Europska nedjelja mobilnosti je godišnja kampanja održive urbane mobilnosti, cilj kampanje koja se održava svake godine od 16. do 22. septembra je da podstiče lokalne uprave širom Europe da uvode i promovišu mere održivog saobraćaja i da ponude svojim građanima alternative upotrebi automobila. Ova kampanja se u Srbiji obeležava po 14. put. Kikinda će se i ove godine priključiti ovoj akciji održavanjem biciklističke rekreativne ture koja preko graničnog prelaza Nakovo Lunga vodi do prvog naseljenog mesta u Rumuniji Komluš Mare. Udaljenost, odnosno cela trasa te biciklističke ture je 25 km u oba pravca, organizovana za subotu 19. septembra 2015. godine. Polazak je ispred železničke stanice. Nakon prijave svih učesnika skup je u 8 časova ujutru, a maksimalno, znači, planiramo da se zadržimo u Rumuniji, znači sa svim tim graničnim procedurama. Povratak će biti neki do 14-15 časova, bi trebalo da završimo tu našu rekreativnu biciklističku turu. Zamolila bih sve one koji žele da učestvuju u ovoj Evropskoj nedelji mobilnosti da se prijave do srede u Sekretarijat za zaštitu životne sredine, znači do srede 16. septembra do 12 časova, Kancelarija 87, zgrada Skupštine opštine Kikinda, ili da se informišu putem broja telefona 410-157. Ranija prijava je neophodna kako bi organizatori događaja uspeli da kompletiraju dokumentaciju potrebnu za prelazak granice. Uslov za prelazak državne granice za maloletna lica je potpisano i overeno ovlašćenje od strane roditelja ili staratelja. Neophodno je da podatke o učesnicima dobijemo ranije prema terminu koji je koleginica Miroslava spomenula, iz prostog razloga što neće biti zadržavanja na samoj granici, znači kako je to bilo i prošle godine realizovano, ali da bismo to uradili i da bismo imali takvu mogućnost, mi graničnim policijama Srbije i Rumunije moramo da dostavimo ranije podatke. Prosto ta bezbednosna mera i provera na granici je neophodna, ta procedura mora da bude zadovoljena. Za nas je to olakšanje što neće biti zadržavanje i pojedinačne provere svakog, kako je to uobičajeno kada se putuje u Rumuniju, ali zato je važno da svi blagovremeno dostave svoje prijave sa brojevima pasoša. Opština Kikinda je za učesnike pripremila fluorescentne prsluke, osveženje i sendviče. Biciklistički karavan će pratiti policija, hitna pomoć i servis za bicikle. U slučaju kiše, tura će biti otkazana.